U ovom videu možete testirati koliko ste pametni. Čeka vas test koji se sastoji od jednostavnih školskih pitanja, ali neće svi odrasli moći pravilno da polože ovaj test. Za neka pitanja ćete imati opcije odgovora, a za neka nećete. Obavezno podelite u komentarima koju ocenu ste položili test. Broj 1. Svi znaju da većina ljudi živi u Kini, a koja je država druga po broju stanovnika na svetu? SAD, Indija, Rusija, Brazil. Tačan odgovor je Indija. Zanimljivo je da po broju stanovnika prilično zaostaje za Kinom, a na trećem mestu su SAD sa velikom razlikom. Ostavite like ako ste rešili prvo pitanje i nastavite dalje. Broj 2. Ko može duže bez vode, žirafe ili kamile? Uprkos uobičajenom mitu o kamilama, najotpornije na nedostatak vode su žirafe. Mogu da izdrže nedeljama bez vode jer jedu travu i lišće i dobijaju tečnost. Broj 3. Reši problem. Vasija je imao 20 slatkiša, a Petja 10% manje. Koliko slatkiša je imala Petja? 10, 18, 15, 2. Tačan odgovor je, naravno, 18. Pošto je 10% od 22. Broj 4. Koji je najveći organ u ljudskom telu? Najveći organ ljudskog tela je koža. To čini skoro 20% ukupne telesne težine osobe. Broj 5. U kojoj od ovih fraza je napravljena greška? Više od 500 ljudi, nekoliko peškira, potpisani ugovori. Prva fraza je u suprotnosti sa pravilima ruskog jezika. Više od 500 ljudi minus, to je upravo ono što će biti ispravno. Broj 6. Koliko strana ima kocka? 6, 10, 8, zavisi od veličine. Naravno, tačan odgovor je 6. Ovo je koliko strana uvek ima kocka, bez obzira na njenu veličinu. Broj 7. Kako se zove objekat u podmornici, zahvaljujući kome možete vidjeti šta se dešava iznad površine vode? Spektroskop, kaleidoskop, teleskop, periskop. Tačan odgovor je periskop. Broj 8. Koliko okeana ima na Zemlji? 3, 5, 4, 6. Čak i većina odraslih će na ovo pitanje odgovoriti pogrešno. U stvari, na Zemlji postoji 5 okeana: Pacifik, Atlantik, Indijski, Arktički i Južni. Mnogi verovatno nisu čuli za postojanje ovog drugog. Južni okean je skup južnih delova Tihog, Atlantskog i Indijskog okeana koji okružuju Antarktik. Broj 9. Koji je broj predstavljen ovim rimskim brojevima?
27, 72, 77, 877. Tačan odgovor je 77. Latinsko slovo znači 50, s je 10, vi je 5, a dve jedinice ne treba objašnjavati. Broj 10. Zašto vetar duva? Zbog kosmičkih procesa. Jer drveće se njiše. Zbog razlike u atmosferskom pritisku. Jer se zemlja vrti. Dakle, razlog što vetar duva je razlika u atmosferskom pritisku. Vetar duva iz oblasti visokog pritiska u oblast niskog pritiska. Što je veća razlika u atmosferskom pritisku, veća je i brzina vetra. Broj 11. Zašto se sezona menja? Zato što se Zemlja udaljava i približava Suncu, zbog nagiba Zemljine kore. Zbog rotacije Zemlje oko svoje ose. Zbog nagiba Zemljine ose menjaju se godišnja doba. Šta više, bez aksijalnog nagiba, dužina dana i noći bila bi ista bilo gde na Zemlji, a tokom dana bi se Sunce dizalo iznad horizonta na istu visinu tokom cele godine. Broj 12. Ko je od ovih velikih kompozitora bio gluv? Mozart, Chopin, Bach, Beethoven. Ludwig van Beethoven je počeo da gubi sluh sa 26 godina, a zatim ga je trajno izgubio. I napisao je većinu svog dela, nagluv ili potpuno gluv. Broj 13. Koja je država bila saveznik Nemačke tokom Drugog svjetskog rata, a neprijatelj Nemačke tokom Prvog svjetskog rata? Italija, Velika Britanija, Francuska, SAD. Tačan odgovor je Italija, bila je protivnik Austro-Ugarske i Nemačke u Prvom svjetskom ratu i, naprotiv, tokom Drugog svjetskog rata stala na stranu nacističke Nemačke. Broj 14. Koje godine je izašao prvi Iphone? U 2006., 2007., 2008., 2009. Tačan odgovor je 2007. Tada je Steve Jobs predstavio prvi model pametnog telefona. Broj 15. Navedite najmanju planetu u Sunčevom sistemu. Neptun, Merkur, Zemlja, Pluton. Tačan odgovor je Merkur. Broj 16. Koliko decimetara ima 1/10 kilometra? 100, 10.000, 1000, 100.000. Dakle, decimetar je 10 centimetara, što znači da u 1 kilometru ima 10.000 decimetara, a u 1/10 delu kilometra 1000 decimetara. Broj 17. Povežite sve tačke sa 3 linije. Nadam se da ste uspeli da to uradite. Na ovaj način možete povezati sve tačke sa 3 linije. Broj 18. Koji element periodnog sistema Mendeljejeva je označen slovima Ag? Zlato, bakar, srebro, kiseonik.
Tačan odgovor je srebro. A sada rezultati. Ako niste napravili više od 3 greške, onda je vaš rezultat 5. Ako ste pogrešili ne više od 7 puta, onda dobijete 4. A ako ste napravili više od 7 grešaka, onda je vaš rezultat 3 boda. Ne zaboravite da podelite svoju ocenu u komentarima. Također idite na Mogolf grupu na Vkantek, lajkujte, pretplatite se na kanal, kliknite na zvonce da biste bili svesni novih video zapisa i naravno ostavite svoje komentare ispod ovog videa.